Ambasada Japana nastaviće da finansijski pomaže projekte vezane za obrazovne i kulturne aktivnosti u gradu. Ugovorom koji će biti potpisan u Ambasadi Japana u Bosni i Hercegovini u Sarajevu 12. marta, bit će obezbijeđena sredstva za zamjenu stolarije u Biljinskoj osnovnoj školi Knez Ivo Cemberije. Ja ću potpisati novi grant ugovor sa osnovnim školom Knez Ivo od Cemberije. Iznos od 70.000 eura za rehabilitaciju te osnovne škole, prozore, okvire i vrata itd. I ovo je samo jedan simbol našeg prijateljstva između naroda Japana i stanovništva Bijeljine i mi ćemo to nastaviti. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić je zahvalio vladi Japana na pomoći koju pruža Bijeljini godinama unazad, ističući da će ova saradnja biti nastavljena. Ono što je posebno danas još bila jedna od tema gdje smo mi prezentovali naše privredne potencijale, gdje smo govorili o svemu što se radi u Bijeljini oko povoljnog poslovnog okruženja. Dogovorili smo se da budemo učesnici, sudionici jednog poslovnog skupa koji će organizovati Ministarstvo za vanjsku trgovinu i spoljne poslove Savjeta ministara, gdje će na jednom sastanku u organizaciji ambasade Bosne i Hercegovine u Japanu i Tokiju krajem maja mjeseca biti prezentovani mogućnosti saradnje Bosne i Hercegovine i Republike Srpske sa privrednicima iz Japana. Vlada Japana do sada učestvovala je u obnovi osnovne škole Meša Selimović u Janji, u izgradnji sportske hale u osnovnoj školi Stefan Nemanja u Dragaljevcu, te ranije u obnovi osnovne škole Vuk Karadžić u Bijeljini, kao i izgradnji dnevnog centra za djecu sa posebnim potrebama u Centru za socijalni rad.